ruke nam je stigao najnoviji Apple iPad Air, koji je manji, tanji i lakši od svog prethodnika, a na 9,7-inčnom zaslonu prikazuje najnoviji Apple iOS 7 operativni sustav. Više svakako pogledajte u nastavku ovog kratkog pregleda. Uređaj je lagan, puno lakši od prethodnika i sada ima samo 469 grama. Također boja je nešto drugačija, radi se o tamno-sivom aluminiju koji nam izgleda manje upadljivo od one srebrne boje na prethodniku. Nudi tanje rubove, dok je u profilu debljina samo 7,5 mm. Kvaliteta izrade i završna obrada su savršeni do zadnjih detalja. Ukupno što se tiče ergonomije, novi iPad je lakše dugo držati u rukama dok se igrate na tabletu i gledate neki video, jer se ruke pritom ne umaraju. Zaslon ima dijagonalu od 9,7 inča i nudi savršen prikaz zbog retina rezolucije koja je veća i od Full HD-a. Gustoća piksela iznosi 264 ppi, što je za tablet stvarno odlično. Kvaliteta zaslona do izražaja dolazi prilikom igranja igara gdje se detalji vide najbolje do sada. Prikaz vani na suncu je dobar, ali uz malo jače osvjetljenje. Korištenje novog iOS 7 operativnog sustava nudi neke nove mogućnosti. Po nama ovaj sustav je vrlo jednostavan i nudi vjerojatno najbolje iskustvo u usporedbi s drugim tabletima, jer postoje 1000 aplikacija posebno prilagođene samo za iPad. Velika prednost je baterija koja traje 2 do 3 dana naprednog korištenja, a odlično je što se njena autonomija ne smanjuje dok je tablet ugašen. Uporabljivost na ruku ide i odličan prekidač sa strane koji se može koristiti za uključivanje i isključivanje autorotacije ili zvuka, ovisno o tome što odaberete u postavkama. Dvostruki vanjski zvučnik se nalazi pri dnu, čak ima pravi duboki bas unatoč ovako tankom kućištu. Zračna kamera ima 5 megapiksela, ali fotoaparati na tabletima inače nisu na razini onih sa mobitela jer nemaju bljeskalicu, ali ova kamera na iPadu daje vrlo uporabljive fotografije. Video je pak dostupan u Full HD rezoluciji uz mogućnost snimanja HDA pri čak 120 sličica u sekundi, što znači slow motion video, a u uvjetima slabijeg svjetla možete očekivati fotografije s dosta šuma, recimo da su uporabljive za neku osnovnu namjenu, ali ne i bilježenje trenutaka u društvu. Na kraju ovo je još jedan od Apple-ovih uređaja koji nas je oduševio. Od konstrukcije do dizajna, intuitivnosti korištenja, jednostavnosti, Apple iPad Air je gotovo savršen. Koje točno ocjene dobio, pogledajte dolje na linku na usporedi.hr, a pratite nas i dalje i pretplatite se za više naših videa.